Prijatelji i porodica okupili su se na Novom groblju u Beogradu da isprate čuvenog kompozitora Sašu Ilića na večni počinak. Povorka sa najbližom porodicom i prijateljima krenula je ka grobnom mestu gdje je Sanja Ilić sahranjen. Sanjin naslednik Andrej nepomično je tokom opela stajao pored očevog sanduka sa suzama u očima. Ono što je svima zapalo za oko jeste da je Sanja Ilić sahranjen pored svoje prve žene, Zlate Petković, koja je tragično nastradala. Da li je to povod nepojavljivanja njegove sadašnje supruge Tatjane na komemoraciji sahrani, ostaje da saznamo.